Japanska kompanija Nidek planira ulaganje od skoro 2 milijarde dolara u Novi Sad, saopštio je nakon sastanka sa predstavnicima kompanije gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. O ovoj investiciji je pisao i čuveni japanski biznis časopis Nikkei, koji navodi da je u planu proizvodni centar za izgradnju fabrike motora za električna vozila u Srbiji. Pogon u Srbiji postaće jedan od najvećih proizvodnih centara japanske kompanije u Evropi, gde će biti godišnja proizvodnja između 200.000 i 300.000 jedinica do 2023. godine, naveo je Vučević.